Imamo čast da predstavimo rezultate jednog uspešnog konkursa provedenog zajedno sa Mixer House-om i Balkan Design mrežom. Konkurs je bio internacionalan, učestvovali su dizajneri iz 11 zemalja, prijavljeno je 255 radova i tu su ovde na Mixer festivalu predstavljeni najuspešniji radovi, nagrađeni i oni koji su posebno izabrani. Pored toga, napravit ćemo jednu malu prezentaciju saradnji sa jednim mladim dizajnerom Markom, koji je pokušao da neke naše dizajne sa posuđa prebaci na tekstil.